da. Evo. Sad ću sam još kad bi se svi nama naslagali za jednu sliku. Nemojte više kucati. Molim vas. Ja, sve to je. Lijepo se vratiti ovdje u ovo malo mjesto Novigrad, iako svi znamo da naravno moj dom prvi je Zagreb, ali moram reći da Novigrad ipak moj drugi dom i stvarno je lijepo se vratiti ovdje. Kako to da toliki reprezentativci Zadarske županije postižu takve uspjehe, ili ima tu neka tajna veza možda? Ove godine vas je čak 5. Pa sigurno da ima neka tajna veza, ali ne smijemo davati recept, znate. Tako da to ćemo zadržati za nas.